Sve je spremno, dakle utakmica, početak meča kasni jedno 5 minuta, ali u narednih 90 i kusur minuta nadam se da ćemo uživati u jednoj dobroj fudbalskoj predstavi. Prvi napad imaju Kragujevčani, još uvijek traje ono početno ispitivanje snaga. Centralni bek domaćina Izu Čukvu umjesto Mitrovića. Rekoh, Mitrović propušta ovaj meč zbog crvenog kartona, a evo sada naleta domaćina koji obećava preko Adžića. Evo šanse, velika prilika, 1-0. 1-0 za Radnički, Luka Zorić. Kapiten slavi sa svojim navijačima, iznenada šansa za domaćina i sve to gol pretvara Luka Zorić. Da vidimo to još jednom, Činedu i Adžić, dupli pas, a onda dosta prostora za Luku Zorića koji je prozreo tu nameru gde će ići ta lopta. Ispratio na pravi način tu akciju, a onda šutirao, ovde ništa nije mogao. Ništa nije mogao Saša Stamenković, bez šansi, jedan gol u mreži gostujućeg tima. Ristić. I dalje Ristić osvaja dobar deo terena. Ristić i dalje usporava taj napad za kratko Nikola Leković, a potom šut. Uspešniji u više navrata bio je centralni bek Lučanske mladosti Luka Zorić. Luka Zorić, evo situacije koje obećava. Sada Pecelj u 16-tercu traži prostora, povratna lopta. Evo šanse za Zorića, Stamenković ipak brži u odnosu na Kilijana Bevisa. Kod Lučanaca, dobro je poznato gde su završili Đorđe Gordić i Nikola Jojić. Joksimović. Jakuba Silue. Žarko Udovičić, dobar centar šut. Evo šanse i nema gola. Aleksandar Varjačić. Da napad ide sa levog boka. Ponovo slična situacija kao i na nekim prethodnim duelima. Aleksandar Varjačić je postigao. Milošević, Čirković, Joksimović, Varjačić, Leković, Udovičić, Tumbasević, Sremčević, Silue i Marko Mirić. Postava u nastavku meča. Evo naleta koji obećava, naleta domaćeg sastava. Bevis vraća do Sahlija, ovaj šutira sa distance i brani Stamenković. Eto, prvog ozbiljnijeg naleta u nastavku utakmice. Saša Stamenković, sjajna parada. Bilo je ovde preko 25 metara, šut sa distance Sahlija, ali nije se dao prevariti Saša Stamenković. Daje znak vezista Radničkog, centar šut, Luka Zorić pokušava i 2-0. 2-0, ponovo kapiten domaćeg tima pogađa mrežu rivala i sada je to već ozbiljnija prednost Radničkog, dakle 2:0. Da vidimo još jednom, Sahli centar šut, onda prijema Luke Zorića. Šut desnom nogom u suprotan ugao. Nije bilo spasa ovde za Stamenkovića i Radnički vodi sa 2-0. Gužva tu u 16-tercu, u petercu ekipe iz Lučana, ali Vido Savljević nije uspio da zadrži tu loptu. Joksimović, tu je Antoni na pravom mestu, Jeffrey Činedu, onda Sahli, menja stranu, Kilijan Bevis, ubacuje se ovde Milutin Vido Savljević, šanse za Radnički i dalje gužva i za malo 3-0. Neopreznost kod defanzivaca Lučanaca, evo te situacije, Leković i Čirković tu, Milutin Vidosavljević preti pod samu prečku, ali Stamenković interveniše. Prihvata loptu najbolji asistent Lučanske mladosti ove sezone. Duel sa Adžićem, uspešni desni bek domaćeg sastava Vidosavljević. Sahli, dobar dupli pas, pa onda greška Vidosavljevića. Tumbasević i prečka spašava gol Kragujevčana. Sjajna šansa za Lučance u 58. minutu meča. Čuli ste kako je odjeknula, dakle, ova prečka. I dalje se trese na čikadači. I dalje Bevis snašao se na pravi način. Centar šut, Saša Stamenković. Koncentrisan u svom petercu.
prihvata loptu. Radivojević. Greši Radivojević i sada novi nalet domaćina. Centar šuca desnog boka. Milošević i Stamenković. Bliski susret. Pa onda Ristić. Gužva je tamo u tom delu terena. Radivojević i Ristić uspešniji u duelu. Vezista Radničkog i sada napad domaćina koji predvodi Milutin Vidosavljević. Vidosavljević i dalje. Dobar pas, evo čin Edua. Šansa je za domaćina i brani Stamenković. Antoni. Pa onda na kraju Milutin Vidosavljević. Marko Mirić. Traži prostor Marko Mirić. Ide tamo Žarko Udovičić. Prati ga Ađić u stopu. I dalje Žarko Udovičić. Centar šut na drugu stativu. Šansa je i nema gola. Nema gola, Aleksandar Varjačić ponovo. Žarko Udovičić još jednom asistenta, ovaj pokušao kolenima, kao da mu je tu zasmetao mali Sremčević. Vidakov je dakle sa brojem 90, jedan od najisturenijih u redovima domaćina. Šanse sada za ekipu iz Lučana. Marko Minić nije najbolje prihvatio loptu, iskusni prvotimac Lučanaca, centar šut, a malo čas je asistirao Miriću, ovaj prihvatio loptu. Ulazi u sredinu Vasilije Đurić, pa onda Luka Zorić. Pecelj. Pecelj šalje pas pred kazneni prostor, tu je Kilian Bevis, dobar potez i dalje Bevis pokušava sa ivice kaznenog prostora. Biće korner. Bevis se izborio za poziciju. Vasilije Đurić je tu došao iza leđa. 80. minut utakmice. Radnički ima šansu da zapreti ponovo iz prekida. Milutin Vidosavljević, centar šut. Evo šanse i 3-0. 3-0, ko bi drugi nego Luka Zorić. Osmeh na licu dovoljno govori. Luka Zorić možda i najniži u kaznenom prostoru ekipe iz Lučana. Verovatno potvrđuje pobedu svoje ekipe. Rekoh, možda i najniži u kaznenom prostoru gostujućeg tima, ali izuzetno spretan kapiten Kragujevčana. I ovde ništa nije mogao Saša Stamenković. Dakle, 3-0 za Radnički. Domaćin koji nije imao puno šansi, ali je sve svoje situacije gotovo iskoristio. 84. minut. Sve smo bliži kraju duela. Lučanci pokušavaju da postignu bar počasni pogodak. Evo Radivojevića. Radivojević, Žarko Udovičić, oštra lopta. Šansa je za Lučance. Ima li gola? Nema. Nema gola. Da vidimo šta se tu konkretno desilo. Da li je ovo bila ofsajd pozicija? Verovatno jeste. A ovo je ta situacija kada je zapretio Marko Mirić. Još jednom Žarko Udovičić, ponovo dobar centar šut. Antoni najviši u skoku. Na terenu je Filip Žunić za brojem 21 u dresu Lučanaca. Evo jedne dubinske lopte, šansa za Lučance, velika šansa i bit će penala. Bit će penal u 91. minutu meča i žuti karton za Stojana Lekovića. Potkačio je dobro ovde Radivojevića. Čini mi se Filip Žunić asistent, Marko Mirić glavom, a pokušao Radivojević takođe glavom. Zakačio ga je golman Leković, a Ivković pokazao na belu tačku. Ipak, da, ipak Milošević na zaletištu. Kapiten mladosti, oči u oči sa Stojanom Lekovićem. Ivan Milošević, zalet i to je 3-1. Uspeva da smanji prednost Kragujevčana Ivan Milošević u samom finišu utakmice, ali vremena je malo da se bitnije promeni situacija na terenu, aktere na delu, a ovo je dakle taj pokušaj i šut i gol Ivana Miloševića, lopta u jednu, a Stojan Leković u drugu stranu. 3-1 na čekadači.
koji je dobio šansu u nastavku utakmice i žuti karton za njega. Jedna dubinska lopta u 16-terac, dobar skok Luke Zorića, skok i u svom kaznenom prostoru i sada šansa za Radnički da se reši pitanje pobjednika. Evo Milutina Vidosavljevića i 4-1. 4-1 uhvatio je na krivoj nozi igrače protivničke ekipe Milutin Vidosavljević i u 94. minutu Radnički stavlja tačku na ovaj meč. Stvorilo dosta prostora za domaće igrače, za Milutina Vidosavljevića koji se ovde dobro snašao i pored Žarka Udovičića i Saše Stamenkovića pogodio tu malu mrežicu na desnoj strani. Tako postavio po svemu sudeći konačnih 4-1. Rekao Radnički gostuje Spartaku, bit će ovo teško iskušenje za Kragujevčane. Samo da ispratimo i ovaj napad Lučanaca, međutim zaustavlja Marko Mirić. Vidosavljević nema više vremena na čikadači, ubedljiva pobjeda, više nego zaslužena. Radnički, mladost Lučani 4-1. Lučanci nisu ličili na onu ekipu sa početka sezone. Radnički bolji.